Isto tako, Allah Dželšanu u sljedećoj suri, El Mutaffifin, govori onima koji varaju kada vagaju. Pa kaže Allah Dželšanu, teško onima koji kada vagaju, varaju, zakidaju. Kada sebi, kaže, vagaju od drugih punu mjeru. Kada drugima oni varaju. I šta im kaže Allah Dželšanu? Ela javonu ulaike, ennehum meb'uthune, li jumin azim, jeume jakumu nasu li rabbil alemin. A zar oni ne znaju da će proživljeni biti? Nima teži riječi koju čovjek može čuti da mu neko rekne, boj se Allaha, doćeš na sudnji dan. Kod nas je to skoro pa normalno. A Allah Dželešanu zastrašuje. Kažu komentator Kur'ana, ove ljude je odvelo u tom pravcu da varaju na vagi zato što nisu ubijeđeni u sudnji dan. Oni da vjeruju u sudnji dan, oni to ne bi radili. Pa insan da stane tako mi Allaha na noćni namaz i ove ajete da ponavlja. Ela yavunnu ulaike ennehum meb'uthun. Da sebe postaviš. Zar ja ne znam da će biti sudnji dan? Jevme yakumun nasu li rabbil alamin. Kada će ljudi biti proživljeni prema svome gospodaru. Pa pogledajte, znači, kako Allah Dželešanuhu odgaja ljudsku dušu. Ovo su najjače infuzije koje će ti sutra pomoći da oboriš pogled, da ne gledaš nešto što je loše i tako dalje. Ela yavunnu ulaike ennehum meb'uthun. Neko ti nanio nepravdu. A ti kažeš, a zar ljudi ne znaju da će biti proživljeni? Neko pomjerio među. Neko ti udario auto. Neko slago na tebe. Neko potvorio te i tako dalje. Ela yavunnu ulaike ennehum meb'uthun. Zar oni ne znaju da će biti proživljeni? Ne treba tako mi Allah insanu teži bić. Teži udarac od tog, da ti neko rekne, boj se Allaha, neću ti halaliti na sudnjem danu. Isto tako, u istoj suri kaže Allah Dželšanu, kada govori o nevjernicima, kella inne kitabel fuđari lefisi džin, pa Allah Dželšanu kaže, kella bel rane ala kulubihima kanu jeksibun, ono što su oni radili od grijeha, prekrilo je srca njihova. Pa da ovaj ajet učimo, braćo moja draga. Gdje su naša srca? Kad smo zadnji put zaplakali u namazu? Kad smo zadnji put zaplakali učeći Kur'an? Naša srca su tvrda. Allah Dželešanu opisujući židovska srca u Kur'anu kaže ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْهِجَارَ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَ. A nakon toga njihova srca su postala tvrda kao kamen ili tvrđa. Gdje su naša srca? Allah Dželešanu kaže, ono što su radili, prekrilo je srca njihova. To ono što smo imali na početku. Grijesi sprečavaju dolazak kuranske upute srcu. Allah poslanik u jednom vjerodostojnom hadisu poredi srce prepuno grijeha sa čašom prevrnutom. Kel kuz el muđahije. Prevrnuta čaša. Sipaj na prevrnutu čašu koliko hoćeš, u nju ništa ne ulazi. Tako ljudsko srce. Imaš insana, griješi, griješi. Ti kažeš, brate, nemoj, boj se Allaha. Ne nalazi puta ka njegovom srcu. Zbog čega? Zbog grijeha. Čuvajte se grijeha, on ima i mnoge posljedice. Jedna od njih je poslije spomenuta. Kaže Allah Dželšanu, kella innahum ar rabbihim, jaume idhin le mahđubun. Oni će tog dana, zbog tih grijeha, biti odvojeni od svoga gospodara. Pa kad god te pozove duša da uradiš neki grijeh, sjeti se, možda taj grijeh bude razlog da ne gledaš u svog gospodara na sudnjem danu.